Obudovac kao najveća seoska sredina na području opštine Šamac poznata je i po sportskim klubovima. Jedan od njih je fudbalski klub Crvena zvijezda. Seniorska ekipa se takmiči u regionalnoj ligi Centar. Kadetska se također bori za bodove na regionalnom nivou, a klub je pokrenuo i školu fudbala koja trenutno ima 40 polaznika uzrasta od 7 do 12 godina. To je nešto na što smo ponosni kao rezultat rada ove uprave u prethodne 2,5 godine. Smo omasovili i danas je tu na jednim stabilnim nogama, što nam daje za pravo da kažemo da imamo budućnost ovog kluba. Da bi obezbijedili dobre uslove za treniranje i utakmice, ali i za navijače koji u velikom broju bodre igrače, konstantno ulažu u poboljšanje infrastrukture. Tako su u zadnjih 6 mjeseci zamijenili krov na objektu koji je prošlog ljeta oštećen u Oluji. Sanirali su slačionice, kućice za igrače, renovirali tribine, zamijenili dio ograde koja je stara 4 decenije. Kompletna neka ulaganja, odnosno je u iznosu od blizu 20.000 maraka. Od toga je od lokalne zajednice nekih 11.000 maraka, 9.000 maraka je donatorska sredstva od članova uprave, simpatizera, igrača, mještana koji su odazvali u velikom broju i uspjeli smo za ovih 6 mjeseci da infrastrukturu na ovom stadionu dovedemo na jedan nivo koji ovaj klub i zaslužuje. Za kratko vrijeme značajan posao je napravljen i na ostalim mjesnim stadionima, među kojima su fudbalski klub Jedinstvo u Crkvini i fudbalski klub Budućnost u Gornjoj Slatini, također i na gradskom stadionu. Kako nam je rekao načelnik nadležnog odjeljenja, za kratko vrijeme je za poboljšanje infrastrukture potrošeno 70.000 maraka, od čega pola iz opštinskog budžeta. Naši sportski kolektivi koji se takmiče u trećoj ligi imaju veoma razvijenu infrastrukturu. Fudbalski klub Borac, naravno, kao jedan gradski klub, dok klubovi četvrte lige imaju zadovoljavajuću infrastrukturu, potrebno je još i dalje vršiti ulaganje u njih. Zajedničkim snagama fudbalskih klubova, mjesne zajednice i opštine Šamac se može puno toga postići, tako da mislim da je jedan pravi put kojim su krenuli sportski kolektiv i naravno mi smo tu za njih. Fudbalski klub Borac strogo vodi računa o održavanju infrastrukture na stadionu, ali i novim ulaganjima. Ima 4 takmičarske ekipe i najveći broj registrovanih igrača. Kada pričamo o direktnim ulaganjima na gradskom stadionu, pored popravke ograde koja je uništena u Oluji, tu je veliki doprinos dala i Slobodna zona kao naša firma. Iskopan je novi bunar za navodnjavanje, tako da na stadionu danas imamo 2 bunara i sa tim sistemom za navodnjavanje bez problema sada pokrivamo kompletne terene i onaj prostor izvan terena koji će biti prilagođen u budućnosti radu svih selekcija. Iz opštine poručuju da će nastaviti sa ulaganjem u razvoj sportske infrastrukture u gradu i seoskim mjesnim zajednicama kako bi mladi imali što bolje i kvalitetnije uslove za treniranje i bavljenje sportom.